Paljenjem svijeća za 130 poginulih prošle godine na putovima Republike Srpske u Derventi je simulacijom saobraćajne nezgode kod Starog mosta obilježen dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Tokom prethodne godine na putovima Srpske povrijeđeno je 3581 lice. Ipak u ovoj lokalnoj zajednici posvećuje veliku pažnju bezbjednosti svojih stanovnika. Lokalna zajednica opština Derventa to obilježava zajedno sa akcijom isceniranje jedne saobraćajne nezgode u kojoj će učestvovati Crveni krst, hitna pomoć, vatrogasci i stanica javne bezbjednosti Derventa. S tim želim da apelujem na sve učesnike u saobraćaju, smanjite gas, a da bi smanjili gas, skinite papučicu sa gasa, s tim smo riješili veći broj, manji broj poginulih. Da je bezbjednost saobraćaja u Derventi na visokom nivou, govori projekti koji su urađeni tokom tekuće godine, očekuju se i naredne godine. Savjet za bezbjednost je uradio kod škole 19. april, srednja škola, jedan ležeći policajac sa ogradom gdje kod osnovne škole 19. april gdje su se dešavale saobraćajne nezgode, tu smo uradili, a nadamo se da ćemo zajedno Savjet za bezbjednost i lokalna zajednica to da uradi iduće godine kod osnovne škole Nikola Tesla. Cilj akcije je skretanje pažnje cjelokupnoj javnosti na tragično stradale žrtve saobraćajnih nezgoda, ali i da se do 2020. godine smanji broj poginulih i teško povrijeđenih za 50%. Mi svake godine učestvujemo u ovome i imamo dva put godišnje vježbu vezano za ovakve slučajeve. Ja samo mogu da kažem da je zajednička poruka svih nas da u saobraćaju trebamo biti što oprezniji kako bi sačuvali svoj i tuđi život. Dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obilježava se širom svijeta od 26. oktobra 2005. godine tokom treće nedjelje novembra. Akciju na nivou Republike Srpske sprovode Ministarstvo saobraćaja i veza, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija za bezbjednost saobraćaja, Crveni krst i Automoto savez Srpske.